Cirkularna ekonomija usmerena je na ponovnu upotrebu, popravku i reciklažu otpada, postojećih materijala i proizvoda. Zaposleni u regionalnoj deponiji Pirot izradili su radnu verziju dokumenta Cirkularna ekonomija Pirota, inovacije, razvoj, strategije. Iz razloga da Pirot, kao i do sada što u mnogim stvarima bio, da kažem, vodeći u Srbiji, pa i mogu u mnogih stvarima je vodići u jugoistočnoj Evropi, je dobar primjer dobre prakse, da uradimo jedan strateški dokument, cirkularna ekonomija Pirot, inovacije, razvoj strategije. Jedna ekonomija gde mi sada 90%, 95% tako svi funkcionišemo, uzmemo iz prirode, preradimo, iskoristimo ga i ga bacimo. Cirkularna ekonomija podrazumeva da to što uzmemo iz prirode kao sirovinu ili bilo koji oblik sirovine, da ga preradimo, da ga koristimo, da omogućimo da taj proizvod se duže koristi, ako ne može duže da se koristi, da omogućimo da se reciklira, preradi, stvori novi proizvod i novu sirovinu i da nastavimo. Znači da smanjimo potrošnju prirodnog dobara, to je ograničen resurs, da smanjimo potrošnju energije i da stvorimo nove proizvode. U cirkularnu ekonomiju uključeni su brojni činioci jedne sredine. Rezultati mogu biti novi razvojni projekti, ali i formiranje razvojnog instituta Pirota, kaže Ivanov. Funkcija i uloga tog razvojnog instituta Pirot bi bila da stvara nove projekte, nove ideje koje imaju razvojni kapacitet za budućnost. Pirot ima te uslove, znači ima ljudski potencijal, ima dovoljno obrazovanih, kvalitetnih stručnjaka, naučnika, da li oni živi i rade u Pirotu, da li žive van Pirota, to je jedna stvar, a drugo mislim da Pirot ima i dovoljno logistički i materijalno-finansijski kapacitet da podrži rad takvog jednog razvojnog instituta Pirot, koji bi konkretno ne bi dao operativne rezultate do kraja godine, mislim u narednih 5-6 meseci, nego bi dao rezultate u narednih 7-8, 5-6 godina. Dokument o cirkularnoj ekonomiji uslovi je i pri konkurisanju za sredstva iz brojnih evropskih fondova. Mislim da cirkularna ekonomija unazad 15 godina, možda i više, Evropa propoveda, primenjuje i realizuje. I ona se približava novoj tendenciji zelena ekonomija, znači više od stepena cirkularne ekonomije i mislim da Srbija kao budući član Evropske unije u tome ne treba da zaostaje, a mi kao lokalna zajednica treba da budemo primer i treba da budemo među prvima koji imaju taj dokument. Ivanov dodaje da se u Pirotskoj regionalnoj deponiji konstantno radi na unapređenju adekvatnog odlaganja otpada, a pravilnim tretmanom doprinosi se i očuvanju zaštite životne sredine.